Ti kako se zoveš? Maksim. Ti? Jovan. Bravo. Jovan. Vojn. Dorijan. Bravo. Petar. Da. Marko. Da. Luka. Uroš. Ti? Uroš. A ti kako se zoveš? Krsman. Glasno. Krsman. Tako, ti? Vid. Koliko imaš godina? Pet. Pet? Ideš u Buntić? Da. Ti? Đorđe. Kako se zoveš? Đorđe. Koliko imaš ti godina? Osam. A ti koliko imaš godina? Šest. I ti ideš u vrtić. Ali ja ne znam kako se zoveš. Stara. Bravo. A ti? Pavle. Koliko imaš godina? Sedam. Sedam, bravo. Ideš u prvi razred. Da. Da. A ti? Mihajlo. Bravo. Ajde. Sala. Da. Tri, četiri. Ko je najbolji? Ti!